Ovo jutarnje druženje ćemo zaokružiti tako što ćemo provjeriti kolika je posjećenost bila tokom juna što se tiče gradskih bazena. Dakle, visoke temperature su sigurno motivisale građane da i tekako pojačano posjećuju bazene i da se rashlađuju na jedan lijep i rekreativan način. A kolika je bila posjećenost i šta možemo očekivati u julu mjesecu kao i od kada do kada je radno vrijeme otvorenog bazena, saznaćemo u nastavku od Miloša Bešovića iz Sportskih objekata. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu i da li ste zadovoljni sa posjećenošću? Prije svega dobro jutro i vama, Magdalena, i gledalcima Gradske televizije. Evo da kažem da nas je od 1. juna do današnjeg dana 1. jula posjetilo negdje oko 6500 korisnika, što je negdje 230 korisnika na dnevnom nivou, tako da jako smo zadovoljni posjetom. Dosta lijepih i sunčanih dana uslovilo je da posjeta bude na tako zadovoljavajućem nivou. Da kažem da bazen radi od 8 do 12 časova i od 14 do 19 časova. Također uporedo i sa otvorenim bazenom radi i natkriveni bazen od 6 do 22 časa. Da li je bilo dana kada je bazen bio blizu maksimalnih kapaciteta? Da li su to možda vikendi ili ipak radni dan? Pa da kažem da ovaj bazen na kome smo sada može da primi negdje između 350 i do 400 korisnika. Dešavalo se prethodnih vikenda da se taj kapacitet popuni, to su subota i nedelja dođe do tog maksimalnog kapaciteta, tako da je ovo jedan apel za naše korisnike, posebno one koji imaju najmlađu djecu, da ipak iskoriste da nas posjete u ovoj prvoj smjeni gdje smo sada, od 8 do 12 časova, jer je manja gužva. Da li možemo onda zaključiti da je što se juna tiče definitivno bazen popunio svoj maksimalni kapacitet i da možemo očekivati u julu da bude još veća posjećenost? Pa jeste, naravno, zadovoljni smo početkom sezone. Interesovanje građana za korištenje bazena je jako veliko, iz dana u dan je posjeta sve veća, tako da je bazen je postao jedno prepoznato mjesto za odmor, za rekreaciju i naravno za treninge. Što se tiče narednih mjeseci, vidjet ćemo kakve će nas vremenske prilike poslužiti. Opet zavisimo najviše na ovom bazenu od vremenskih prilika. Ako budu kao i tokom mjeseca juna, sigurno da će ovo biti jedna rekordna sezona. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu i možda se zajedno jednoga dana vidimo bez ove opreme u bazenu. Pa nadam se, vrata su vam uvijek otvorena. Hvala vam mnogo. Hvala i vama.